bok, ja sam Maja, a ovo je Kiara. Jak, snažan i lojalan, tako se najbolje može opisati ova pasmina. Danas vam predstavljamo tornjaka. Tornjak je jak pas i premda se to ne vidi na prvi pogled, izrazito okretan. Baš zbog toga se kroz povijest koristio kao čuvar ovaca. Ovaj pastirski pas je tako dobio ime, po toru, ograđenom prostoru u kojem se čuvaju ovce. Nakon što je 70. godina 20. stoljeća gotovo iščezao, zaslugom Komisije za uzgoj tornjaka počeo je kontrolirani uzgoj i očuvanje ove autohtone pasmine. Tornjak naraste između 60 i 75 cm, a može težiti i do 65 kg. Pretežito je bijele boje sa crnim, crvenim i smeđim oznakama. Dlaka je duga sa gustom podlakom i obilno se linja. Tornjakova čuvarska crta osobnosti očituje se i danas. Svoju obitelj promatra kao stado i izrazito je zaštitnički nastrojen prema njoj. Iznimno izdržljiv i skroman, prijateljski raspoložen pas koji obožava djecu. Pametan je i hrabar, ali se preporuča iskusnim vlasnicima. Ukoliko je ispravno socijaliziran, tolerantan je i druželjubiv čak i prema strancima. Obožava otvorene prostore, plivanje i snijeg i više mu odgovara život u kući s dvorištem jer mu je potrebno puno prostora. Potrebno mu je i puno kretanja i idealan je pas za obitelj koja puno vremena provodi u prirodi. Voli svoju slobodu, pa boravak na lancu ili u boksu nikako nije za njega. Nemojte se iznenaditi ako će vaš tornjak puno lajati, jer će lavežom reagirati na svaki zvuk koji čuje u blizini svog teritorija, osobito noću. Tornjak je pastirski pas, žestok i samouvjeren čuvar teritorija, a istovremeno topao, iznimno nježan i blag i jako vezan za svoje ljude, bliske prijatelje i djecu. Ako vam se sviđa bundaš iz Šegrta Hlapića, kao i naša Kiara, tornjak je pravi izbor za vas. Do idućeg puta, pazite na sebe i svoje ljubimce. Pozdrav!